Općina Visoko i ove jeseni organizuje manifestaciju izložbeno-prodajni sajam poljoprivredno-prehrambenih proizvoda Jesen u Visokom. Sajam će se održati u dvorani Kulturno-sportskog centra Mladost 22., 23. i 24. oktobra. Prije 10 dana služba je obavijestila putem medija zainteresovana lica da se prijave za učešće i evo danas 8.10. imamo 32 prijavljena učesnika, a očekujemo da će se do 15.10. prijaviti sigurno još 50 učesnika, tako da ukupan broj izlagača koji očekuje ova služba da će učestvovati na sajmu 80 do 85 izlagača. Organizator manifestacije, kao i svake godine, je općina Visoko, pokrovitelj je Ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Zeničko-Dobojskog kantona. Na sajmu očekujemo učešće novih proizvođača poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, obzirom da smo u ovom periodu da se osnovalo udruženje mesoprerađivača VIPS Visoko i da smo animirali članove tog udruženja, dakle očekujemo najprije veće učešće proizvođača suhomesnatih proizvoda, zatim proizvođača voćnih sokova, džemova i sličnih proizvoda sa drugih općina, obzirom da smo u ovom periodu obilazili i sajmove koji su održavali na drugim općinama, te na taj način animirali i nove učesnike našeg sajma. Ove godine služba je također pozvala općine u našem okruženju da na ovom sajmu sufinansiraju svoja po 2 do 3 individualna proizvođača i udruženja, tako da ćemo imati učešće i nekih novih općina, dakle postoji interes tih općina da sufinansiraju svoje sugrađane individualne proizvođače da učestvuju na našem sajmu. Također tu će biti izloženi i proizvodi domaće rukotvorne naših obrtnika, dakle obrtnika sa područja općine Visoko. Kada je riječ o kulturno-zabavnom programu, za prvi dan je predviđena manifestacija gastro ponuda tradicionalnih jela i pića i nadamo se da će, ukoliko nam to budu vremenske prilike dozvoljavale, naša namjera je da se to održi ispred Kulturno-sportskog centra Mladost, dakle ukoliko nam vrijeme bude dozvoljavalo, tu ćemo manifestaciju svakako održati. Također je predviđeno učešće polaznika javne ustanove predškolski odbor i obrazovanje, učešće folklorne grupe sa područja općine Visoko i nekih drugih izvođača muzičkog programa. Kada je riječ o edukativnom programu, za ovaj sajam je predviđena radionica na temu pčelarstva i stručno predavanje na ovu temu. Imamo još nekih ideja oko kojih pregovaramo, tako da ćemo našim sugrađanima i posjetiocima sajma sigurno prirediti vrlo prijatna iznenađenja. Iz općine Visoko još jednom pozivaju sve zainteresovane privrednike, pravna i fizička lica, samostalne i individualne proizvođače poljoprivredno-prehrambenih proizvoda koji se bave proizvodnjom hrane namijenjene tržištu da svoje učešće na sajmu Jesen u Visokom mogu prijaviti na telefone 032 732546 i 032 732562 najkasnije do 15. oktobra tekuće godine.